sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Srbija je izložena sve žešćim pritiscima Zapada da uvede sankcije Rusiji. Pretnje da će našoj zemlji biti obustavljen dotok sirove nafte ukoliko to ne učini, ozvaničene su u odluci Evropskog saveta koja je doneta 8. aprila i objavljena u službenom glasniku Evropske unije. Iz briselskih krugova predstavljeno je da će ovim aktom Srbija, odnosno kompanija NIS, da bude izuzeta od zabrane uvoza crnog zlata preko hrvatskog naftovoda JANAF. Međutim, formulacija u tekstu odluke pokazuje da je Evropska unija zapravo pravno utemeljila instrument za ucenjivanje Srbije. U prevodu, snabdevanje naftom će se nastaviti bez problema ako uvedemo sankcije Rusiji. Takve poruke stižu otvoreno ovih dana i od predstavnika Evropske unije.